Vrbica je za pravoslavne hrišćane praznik dečje radosti, jer je prema Evanđelju Hristos polazeći u Jerusalim rekao: pustite decu k meni, jer takvih je carstvo nebesko. Isus Hristos je ušao na Magaretu i to je bio kao neki simbol, jer je tako samo dočekivan Isus Hristos pred mnogo dece i to je bio kao neki predznak za vaskrsenje naše i Hristovo. Lazareva subota je praznik kada je Gospod vaskrsao Lazara koji je 4 dana bio mrtav. Na taj praznik se u pravoslavne hramove unose vrbove grane koje tu ostaju do nedeljne liturgije na cveti kada se obavlja ritual blagosiljanja vrbe. Vrbove grane koje se potom dele narodu simbolizuju palmine grane kojima su hrišćani pozdravljali spasitelja Isusa Hrista na ulasku u Jerusalim. Na današnji dan on je pokazao takvu moć jer je dozvao iz mrtvih Lazara, učinio ga živim. On je pokazao da može da ljude obraduje. Jesu, obično neki misle da je taj moć u tome što možete ljudima otjerati strah u kosti. Napraviti da vas se boje. A ovaj car, neobični car, Gospod Isus Hristos, on je činio ljude radosnima. Ovaj praznik je isključivo praznik dece. Za taj dan majke svečano obuku svoju decu, pa čak i onu najmanju od nekoliko meseci, donose svečano obučenu crkvi, kupuju im zvončiće vezane za trobojku i stavljaju oko vrata. Deca se raduju, trče po porti i učestvuju u ophodu oko crkve. Mlade vrbove grančice se odnose kućama i stavljaju pored ikone i kandila. Sa ovim danom počinju veliki vaskršnji praznici.